zapošljavaju, koji ih kasnije zadržavaju u radnim odnosima i koji omogućavaju na taj način da se realno smanji nezaposlenost. Mi pratimo efekte svakog našeg sajma. 6 meseci nakon održavanja sajma mi imamo podatke koliko je broj ljudi zaista i bio upošljen na koji su došli i učestvovali i na taj način pokušali da nađu zaposlenje. Trenutno je ta cifra negde preko 40%, što znači da poslodavci zaista i nalaze radnika koji im trebaju učešće na ovim sajmima. Iz godine u godinu se zanimanja menjaju